Pratite vijesti Radio televiziju Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Lejla Lipagicić. Cijene osnovnih životnih namirnica ostaće nepromijenjene i 90 dana nakon 8. februara, izjavila je ministrica trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Iste namirnice kao i ranije obuhvaćene su ovom uredbom vlade, brašno, ulje, mlijeko, meso. Nije bilo dodavanja novih namirnica, smatramo da se ova uredba pokazala kao jako dobra, istakla je Matić. U ponoć je zatvorena aplikacija za prijavu mladih za pomoć države od 100 eura. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da se do sinoć u 21 sat prijavilo 1.017.000 mladih od 16 do 29 godina. Isplata počinje sutra i trajeće 3 dana. Mali je naveo da je Srbija na ime pomoći zbog pandemije koronavirusa građanima i privredi do sada uplatila ukupno 8,7 milijardi eura. Otvoreno je novih 11,3 km autoputa Miloš Veliki od Preljine kod Čačka do Pakovraće. Do Požega je ostalo da se završi manje od 20 km. Iz resornog ministarstva navode da će ta dionica biti završena do kraja ove ili početka naredne godine. Navode da su u Srbiji u toku radovi na 12 autoputeva i brzih saobraćajnica, čija je vrijednost 3,8 milijardi eura. Na planini Igman obilježena je 80. godišnjica Igmanskog marša, legendarnog proboja prve proletarske brigade od Romanije do slobodne teritorije u Foči. Marš je uzveden u noći između 27. i 28. januara 1942. godine po dubokom snijegu i velikoj hladnoći na minus 40 stepeni. Oko 800 pripadnika prve proletarske brigade pješačilo je 17 sati. Priču donosi kolega Namik Vatrenjak. Prije obilježavanja 80. godišnjice Igmanskog marša na Velikom polju, ovdje na Brezovači položeno je cvijeć. Ovdje leži 100 ljudi koji su se borili protiv fašizma. 98 je partizana kojima je davno ovdje nekad podignuto spomen obilježje. Ovdje su ukopani po vlastitoj želji i Čedomir Domuz i Jadan Došlić, borci Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tako da je jedno časno mjesto gdje se klanjamo sjenima njihovim i divimo se njihovim djelima. Učimo djecu tome da su ti ljudi ginuli bez razlike na nacionalnost, ginuli su protiv jednog zla fašizma. Bio bi red prisjetiti se nekih historijskih podataka. A oni glase ovako, u noći između 28. i 29. januara 1942. godine oko 800 partizana koji su bili u potpunom okruženju na Romaniji krenuli su u probijanje iz obruča. U to vrijeme bila je snažna ofanziva fašista koji su napadali Romaniju i oni partizani su odlučili da krenu prema istočnoj Bosni. Bio je to zaista jedan rizičan potez jer je trebalo preći ovu Igman planinu na minus 38 stepeni Celzijusa. Sarajevo je grad čija sudbina je oduvijek bila prekretnica u pisanju svjetske historije. Nema grupe ljudi koja je iskusila veće ponore od Sarajlija. A iz glavnog grada Bosne i Hercegovine javlja nam se gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić. Sarajevo je evropski grad. Naša prijestolnica je među gradovima sa najdužim stažom, pa mogu reći u uspješnom obračunu sa svim oblicima mržnje, netolerancije, nacionalizma, šovinizma i fašizma. Ovaj prostor je bio izuzetno tvrd orah za svakog osvajača, posebno tokom dramatičnih 90. godina kada se Sarajevo branilo i odbranilo svojim prkosom i strpljenjem, svojim snom o slobodi i otvorenoj budućnosti. Da je Sarajevo u aprilu 1992. godine palo, Evropa bi danas bila sasvim sigurno drugačija. U našem Sarajevu, samo u toku prošlog stoljeća, odbranjeni su principi na kojima počiva današnja ujedinjena Evropa. Mi smo savjest i nada narastajuće civilizacije, koja vjeruje da je zapravo sreća i radost čovjeka u slobodnom ispoljavanju razlika i da je upravo u tome naše bogatstvo i prednost. Gradonačelnice, Sarajevo je bez obzira na sve nedaće sa kojima se susreće grad otvoren za sve dobre ljude. Više puta ste naveli da je to grad koji nikada nije odustajao od borbe za bolje sutra. Pred nama su sasvim sigurno nova iskušenja, ali i izazove. Sa iskustvom koje opominje, ali i hrabri, danas više nego ikada trebamo čuvati i graditi onaj duh koji su simboli, vjera i različitosti ukorijenili, povezali i stopili u jedno. Na jednom mjestu u Sarajevu
čiji interes jeste jednak interesu svih gradova i opština, koji svi zajedno moraju biti aktivni činioci u procesu promjene imidža i izgradnje jedne nove Bosne i Hercegovine. Demokratsko, pravedno i otvoreno društvo treba biti cilj koji će nas voditi. Istina, put koji je ispred nas pokazao se mnogo teži i sporiji zbog toga što se Sarajevo suočava sa istim problemima kao i naša domovina, često osporavana i negirana. U protekla 24 sata u Srbiji je registrovano 13.153 novozaraženih koronavirusom. Na bolničkom liječenju su 3.533 pacijenta, od kojih je 151 priključen na respiratore. 57 osoba je preminulo od posljedica virusa. Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru su u protekla 24 sata analizirana 134 brza antigenska testa, od kojih su 62 pozitivna na koronavirus. Na respiratorima je 7 pacijenata, preminulih nije bilo. Istraživanje ruske vakcine Sputnik Light pokazao je da će osobe koje su primile tu vakcinu kao treću dozu biti 100% zaštićene 3 mjeseca protiv soja Omikron, saopštio je direktor centra Gamalaja Aleksandar Ginzburg. Dodaje da 75% vakcinisanih Sputnikom V imaju antitijela koja neutrališu Omikron soj. U Srbiji se danas obilježava Nacionalni dan bez duvana. Ove godine pod sloganom 365 dana bez duvana. Upotreba duvana je vodeći uzrok smrti, a svake godine u svijetu uslijed upotrebe duvana i duvanskih proizvoda umre 8 miliona ljudi. Od toga najmanje milijone pušača zbog izloženosti duvanskom dimu, saopšteno Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut. Epidemija upotrebe duvana i duvanskih proizvoda je jedna od najvećih prijetnji javnom zdravlju sa kojima se svijet ikada suočio. Međuopštinska organizacija Savez slijepih i slabovidih i pored teške situacije zbog epidemiološke situacije uspjela je uz poštivanje svih epidemioloških mjera realizovati sve planirane aktivnosti. Članovima je pružena sva potrebna pomoć, a prema riječima sekretarke ove organizacije Mirsade Dibranin-Ajdinović, počeli su sa aktivnostima planiranim za ovu godinu. Dibranin ističe da su članove udruženja i njihove potrebe pomogle mnoge institucije, privrednici, preduzetnici i lokalna samouprava. Ko što se tiče neke podrške od strane društva, to je zaista u našem gradu na visokom nivou. Mislim da to je jedna istinska empatija, da se prešao onaj prag sažaljenja, toga gotovo više nema, nego se slepa lica prihvataju onakva kakva jesu, gleda se šta mogu, a šta ne mogu. Naravno, tu bih istakla problem zapošljavanja, jer imamo zaista lica sa završenim stručnim školama, pa bih još ovaj put apelovala da se sete tih slepih lica i da im daju priliku za posao, zaista će biti zadovoljni. Podnošenje zahtjeva za upis u prvi razred osnovne škole van područja škole traje do 1. februara, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. U slučaju da roditelj, odnosno staratelj, želi da upiše dijete u školu kojoj dijete po prebivalištu ne pripada, zahtjev izabrane školi podnosi najkasnije do 1. februara, navodi se u saopštenju. Radnici koji žele da provjere da li im poslodavci uplaćuju doprinose i u kojem iznosu, sa kojim datumom su odjavljeni ili prijavljeni, ne moraju za svaku provjeru dolaziti do šaltera Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. To mogu učiniti i elektronski. U Fond PIO moraju otići, ali da uzmu PIN kod sa kojim kad god žele mogu provjeriti ove podatke. A poreski obveznici još danas mogu da se prijave za subvenciju za nabavku novih fiskalnih uređaja za prelazak na novi sistem fiskalizacije. Obveznici po svakom prijavljenom poslovnom prostoru i svakoj fiskalnoj kasi od države dobijaju po 100 eura u dinarskoj protivvrijednosti, dok obveznici fiskalizacije koji nisu u sistemu PDV-a dobijaju 20% veće iznose. Pušten je u rad jedinstveni ekološki informacioni sistem putem kojeg će građani moći da prijave ekološke probleme, saopštila je ministrica zaštite životne sredine Irena Vujović. Ovo je važna vijest za građane Srbije. Sada će u svakom trenutku moći da prijave ekološke probleme sa kojima se susreću u lokalnoj samoupravi. Administratori će prikupljati informacije sa terena i pozivati nadležne službe da reaguju, prije svega inspekcije i druge službe u lokalnim samoupravama, kao i Republičku inspekciju zaštite životne sredine, dodala je Vujović.
U okviru akcije koju sprovode pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijske uprave Novi Pazar, tokom vikenda pronađen je pištolj, hladno oružje, bejzbol palice i određena količina narkotika. Policija je u centru grada prilikom rutinske kontrole kod jedne osobe pronašla vatreno oružje za koje lice nije posjedovalo dozvolu. Fudbaleri Novog Pazara i Arsenala iz Tule odigrali su 1-1 u prijateljskom meču u Antaliji. Novi Pazar je posljednji test u Antaliji zakazao za 3. februar protiv druge ekipe moskovskog Spartaka. Pred kraj još o vremenu, u Sandžaku sutra oblačno vrijeme sa snijegom. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevno 4 stepena. U Novom Pazaru oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima poslije podne. Jutarnja temperatura -5, najviša dnevna kreteće se oko 8 stepeni. I za kraj još jedna informacija. Snježna zimska oluja zahvatila je tokom vikenda Sjevernu Evropu. Najmanje 4 osobe su smrtno stradale. Oluja Malik danas je donijela jake nalete vjetra, obilne kiše i snježne padavine u Danskoj, Finskoj, Norveškoj i Švedskoj, prenosi agencija Associated Press. Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo vijesti. Naredni su tačno za 2 sata. Do tada, lijepom pozdrav.